Izvoz najnovijeg ruskog protivavionskog sistema S-500 počeće u narednih nekoliko godina. To je za Sputnik rekao generalni direktor Rosoboronexporta Aleksandar Mihajev nakon završetka izložbe u Dubaju Airshow 2021. Kako je dodao, planirano je da se do kraja godine isporuče prvi sistemi S-500 ruskoj vojsci. Izlazak protivavionskog i raketnog sistema S-500 Prometej na spoljno tržište očekuje se u narednih nekoliko godina. U ovom momentu nisu izdate dozvole za njega, rekao je Mihajev. Dodao je da danas Rosoboronexport plasira na spoljno tržište priličan broj savremenih visokotehnoloških sistema protiv vazdušne odbrane srednjeg i dugog dometa. Tu spadaju najprodavaniji S-400 Triumph kao i novi proizvodi koncerna Almaz Antej, protivavionski raketni sistem Antej 4000 i S-350 Vitjaz, dodao je Mihajev. Rosoboronexport je prema njegovim rečima tokom cele 2021. vodio pregovore sa partnerima sa Bliskog istoka o prodaji ruskih oklopnih vozila, uključujući i savremene ruske tenkove T-90 MS. Kako je rekao, T-90 MS danas predstavljaju najsavremeniji ruski glavni borbeni tenk serijske proizvodnje.